U posljednje dve godine značajan pomak postignut je u inkluziji Roma na području Valjeva. To je ocena mobilnog tima za inkluziju Roma, ali i predstavnika OEBS-a. Radilo se na informisanju romskih učenika i studenata. Njih 42 konkurisalo je prošle godine za gradske i druge stipendije. Informisani su roditelji o upisu dece u prvi razred osnovne škole, a uz pomoć pedijatrijske službe doma zdravlja dogovoreno je i njihovo obavezan zdravstveni pregled. Dvoje Roma je pokrenulo sobstveni posao, a 10 je u prošle godini bilo angažovano u projektu javnih radova. Pored toga, mobilni tim u kom je predstavnik Centra za socijalni rad, Nacionalne službe za zapošljavanje, pedagoški asistent, zdravstvena medijatorka i predstavnik lokalne samouprave, pružali su informacije o položaju Roma, njihovim uslovima života, potrebama. U gradu je dosta urađeno po pitanju obrazovanja Roma, međutim, ostalo je mnogo toga što treba uraditi po pitanju zapošljavanja i rekao sam, najveći problem je stanovanje, konkretno. Činjenica je da ukoliko bi se radilo i na zapošljavanju, da bi se možda rešavale i problemi stanovanja. To je onaj začarani krug siromaštva, da ako si nisi obrazovan, ne možda radiš, onda nemaš ni uslove stanovanja i onda i zdravlje povezano i sve ostalo. Mi se trudimo i nastojaćemo da ovaj začarani krug, da kažem, presečemo, tako što smo sad podigli obrazovne kapacitete romske zajednice, očekujemo sad da se kroz programe zapošljavanja još osnaže Romi, a onda će samim tim i rešavati svoje stambeno pitanje. I ono što ja volim uvijek da kažem, nama jeste cilj da od Roma koji su korisnici socijalne pomoći formiramo Rome koji će, odnosno da im pomognemo, da budu poreski obveznici i da oni, da kažem, pomažu ovoj državi. Da vrate ono što je uloženo. Sa Centrom za socijalni rad razgovarano je i o načinu stambenog zbrinjavanja najugroženijih romskih porodica. To su porodice koje žive u napuštenoj zgradi na Petom puku, napuštena zgrada u Milorada Pavlovića. To su nam dve kritične zgrade gde živi 8 porodica konkretno. Imamo u naselju Obrena Nikolića gde su uslovi za život, da kažem, teški zbog malog tog prostora, velikog broja članova domaćinstva. Imamo i tu jedno sigurno 7-8 porodica, a pored te tri lokacije koje sam naveo, imamo i dosta Roma koji žive i u ovim prigradskim naseljima, odnosno tipa ili seoskim naseljima tipa Gornje Grabovice, Dublje, Balačka. Znači imamo porodica koje žive u izuzetno teškim uslovima. Problem je veliki, sredstva koje treba izdvojiti su velika konkretno, očekujemo da grad napravi jednu strategiju i kroz strategiju za socijalnu zaštitu grada Valjeva, gde će i tu biti određena sredstva i gde će se ili izgradnjom nekih socijalnih stanova taj problem pokušati rešiti. Jer očigledno da Centar za socijalni rad nema ni svojih sredstava, niti svojih stanova gdje može da te porodice smesti u adekvatne uslove, tako da i oni očekuju pomoć grada, da grad konkretno reši, odnosno da krene u zbrinjavanje ovih porodica na jedan od ovih predloženih načina. Mobilni tim za inkluziju Roma u Valjevu je osnovan u okviru projekta Evropska podrška za inkluziju Roma koji finansira Evropska unija, a sprovodi misija OEBS-a u Srbiji. Zadatak tima je da doprinese jačanju saradnje između institucija koje su odgovorne za poboljšanje položaja Roma u Valjevu. Projekat se realizuje od juna 2013. do juna ove godine. Ti rezultati su jako značajni, oni nisu veliki kada se gleda procentualno, radi se na primjer o upisu dece, predškolske ustanove, to je u odnosu na ukupan broj Roma u Valjevu možda mali broj. Na primjer, u toku 6 meseci mi imamo, zahvaljujući radu mobilnog tima, određen broj, na primjer, nekoliko desetina dece upisane. Međutim, to je, iako je mali korak, važan. Svaka njihova aktivnost, aktivnost mobilnog tima, je važna za same korisnike. Oni se bave konkretnim problemima. To nije neka radna grupa koja se bavi samo kreiranjem neke politike, već zapravo bavi konkretno pružanjem pomoći na terenu. Vrednost projekta je 4,8 miliona evra i realizuje se u 20 gradova i opština u Srbiji.